120 sekundi televizije Banat. Pripremni radovi na asfaltiranju ulica počeli su u naseljenom mestu Mesića. Radi se o 4 ulice ukupne dužine od 350 metara, na kojima se trenutno izvodi tamponiranje terena. Grad Vršac nastavlja sa ulaganjima u infrastrukturu, a samo u ovaj projekat je uloženo oko 3 miliona dinara. Rad na saniranju, rekonstrukciji i asfaltiranju puteva u svim naseljenim mestima poboljšaće uslove za kvalitetniji svakodnevni život građana, istakao je Dejan Čebzan, član Gradskog veća za infrastrukturu. Dom zdravlja 1. oktobar Plandište uspešno je sproveo još jedan projekat preko granične saradnje sa Republikom Poljskom na osnovu kojeg im je uručena vredna donacija u vidu 4 EKG aparata. Ukupna vrednost ove donacije iznosi 7.750 eura. Svečanom potpisivanju ugovora i uručivanju donacije prisustvovali su njegove ekscelencije, ambasador Republike Poljske, gospodina Fal Perl, direktor Doma zdravlja dr. Nebojša Drljević i Jovan Repac, predsjednik opštine Plandište sa svojim saradnicima. Premijerna pozorišna predstava na rumunskom jeziku Fata Morgana održat će se u subotu 28. oktobru u Domu kulture Nikolinci i u nedelju 29. oktobru u Domu kulture Alibunar sa početkom u 20 časova. Predstavu zajednički realizuju glumci amatersko pozorište Konu Aleku iz Alibunara i pozorišne trupe Centra narodne umjetnosti Nikolinci. Podršku za realizaciju predstave pružili su Vlada Republike Rumunije, opština Alibunar i Centar za kulturu opštine Alibunar. Ulaz je besplatan. U ponedeljak 30. oktobra u Galeriji Doma vojske od 17 sati bit će otvorena izložba Marka Pantelića na Ivana Staklu. Postavka je otvorena do 10. novembra, a moći da se pogleda radnim danima od 9 do 14 sati. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju Svetu Petku, praznik posvećen prepodobnoj mati Paraskevi. Sveta Petka je kod Srba veoma poštovana i slavna svetiteljka koja se smatra zaštitnicom žena kao i čuvarkom siromašnih i bolesnih. Vernici joj se obraćaju za pomoć kroz molitvu, posebno na današnji dan, tražići spas od bolesti i drugih životnih nevolja. U okviru petog kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije, košarkaši Vršca u subotu dočekuju Valjevski Metalac. Utakmica u centru Milenijum igra se od 18 sati. Planinarsko društvo Železničar u subotu 28. oktobra organizuje pešačku turu Zagajčkim brdima. U nedelju 29. oktobra udruženje Vršačke planine organizuje uspon na Lisičiju glavu. Do kraja dana oblačno, moguću slabu kišu, najviša dnevna temperatura do 24 stepena. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.